Već 10 dana preko 40 mladih ljudi u Varešu i Novom Travniku provode slobodno vrijeme tijekom ljetnog raspusta na zabavan i poučan način. Sam projekt se realizira u suradnji s partnerskom organizacijom iz Švicarske Verein Interkulturelle Jugendförderung. Projekat Narko ne se održava već 2 godine u Novom Travniku, 9 godina u Varešu. Radi prevenciju od ovisnosti pokretač je udruga Narko ne. Projekat sam po sebi obuhvata studente iz Švicarske kojih uvijek dođe u oba grada po 6 otprilike. I oni zajedno sa srednjoškolcima iz oba ova grada pokušavaju u tih mjesec dana koliko projekat traje pozvati srednjoškolce i volontere koji su na prelasku između osnovne i srednje škole da zajedno pokušaju učiniti nešto dobro u svom gradu. Studenti pedagogije, socijalnog rada i umjetnosti Švicarske zajedno s lokalnim srednjoškolcima tijekom mjesec dana organiziraju zanimljive i zabavne aktivnosti za mlade i djecu, ciljem ukazivanja na pozitivne alternative u slobodnom vremenu. We just wanted to make some intercultural... Mi želimo steći interkulturalno iskustvo, upoznati ljude iz drugih država i raditi s djecom tijekom ljeta. Zato učestvujemo u ovom projektu. Igramo se, imamo radionice, kreativnu sportsku i eksperimentsku. Djeca na ovaj način dobivaju nova iskustva kroz zabavno i poučno druženje, a mladi volonteri usavršavaju rad s djecom te stječu nova prijateljstva i znanja. Sam projekt je vrijedan svake pohvale, a nadamo se da će ih u budućnosti biti još i više.